Na putu ka Evropi, srpski ratari i stočari moraće da zaborave dugogodišnje navike u obrađivanju zemlje i odgoju stoke i da prihvate evropske. U tu svrhu dostupna su im sredstva iz evropskih IPARD fondova, ali će srpski seljak morati da nauči kako da do tih fondova i dođe. Republika Francuska spremna je da pomogne, prenoseći srpskim poljoprivrednicima praktična iskustva njihovih francuskih kolega, kao i upoznajući ih sa mehanizmima uvedenim radi sprovođenja politike ruralnog razvoja u Francuskoj. Ova strategija predstavlja jedno sredstvo za Srbiju da uskladi svoju poljoprivrednu politiku sa zajedničkom poljoprivrednom politikom Evropske unije kako bi mogla da usvoji mere koje su neophodne kako bi mogla maksimalno da iskoristi sve ono što pruža Evropska unija do onog trenutka kada bude ušla u Evropsku uniju, a to je prvenstveno pomoć za razvoj poljoprivrede i pomoć za ruralni razvoj. Republika Francuska smatra njenom najvažnijom misijom upravo podrška Srbije na njenim evropskim integracijama i zbog toga je Francuska odredila jednog svog funkcionera koji je zadužen upravo za ovu oblast. Srbija je svesna da sledi veliki posao ne samo na usklađivanju standarda, već i na edukaciji poljoprivrednika za novine koje im predstoje. Vlasnička struktura, obavezna registracija, ispunjenje standarda po pitanju dobrobiti životinja obzirom da pokrivamo sektore mleko, meso, voće i povrće. Znači one stvari koje bi trebalo da se podrazumevaju, ali nažalost smo u određenoj fazi gde moramo zaista da radimo na tome. Proces reorganizacije poljoprivrede trebalo bi da krene sa lokalnog nivoa. U Nišu kažu da su spremni za taj posao. Najveći deo povrtarske proizvodnje u Srbiji verovatno nalazi u potezu od Preševa do Smedereva. Na tom istom potezu vi nemate ni jedan ozbiljan prerađivački kapacitet, što je strašan nedostatak. Seminar na temu politika ruralnog razvoja, sredstva ekonomskog razvoja u službi lokalnih zajednica održava se najprve u Nišu, a nakon toga biće organizovan po čitavoj državi. Organizatori su Francuska ambasada i Uprava za poljoprivredu i razvoj sela grada Niša.